U nastavku višednevne posjete Kini, premijer Radovan Višković razgovarao u Pekingu sa predsjednikom kompanije Power China, Wangom Binom. Tema sastanka je realizacija projekta izrade solarnih panela. O unapređenju saradnje Višković je razgovarao i sa predsjednikom kineske državne kompanije za komunikacije i izgradnju, Wangom Tongzhouom. Kompanija Power China odavno je na evropskom tržištu. Kada je riječ o Republici Srpskoj, već ima dogovorenu saradnju sa Elektroprivredom Srpske. O daljim koracima i unapređenju saradnje premijer Višković danas sa predsjednikom ove kompanije. Oni su zainteresovani za niz projekata u Republici Srpskoj i mene zaista iznenađuje da ljudi na tom nivou koji upravljaju takvim sistemima imaju takve informacije o Republici Srpskoj da tačno znaju koji od projekata u Republici Srpskoj je sada aktuelan, šta se može raditi i šta se očekuje u narednom periodu. Osim u oblasti energetike, Višković kaže da je sa ovom kompanijom razgovarao i o projektima izgradnje i modernizacije saobraćajne infrastrukture. O infrastrukturnim projektima razgovarao je i sa predsjednikom kineske državne kompanije za komunikacije i izgradnju, Wang Tongzhouom. Na sastanku je ocjenjeno da je ovo bila još jedna prilika da se pokrene i ostvari saradnja između Republike Srpske i kineske državne kompanije za komunikacije i izgradnju, na dobrobit obje strane, ističući da je inicijativa Jedan pojas, jedan put daje puno prilika za buduću saradnju. Ima preko milion zaposlenih radnika, da funkcionišu već širom Evrope, da su širom svijeta, ima i na evropskom tržištu, imaju u susjednoj našoj Republici Srbiji. Oni rade i autoput Miloš Veliki, radili su i most na Pelješcu i iskazali su veoma veliko interesovanje da dođu u Republiku Srpsku i da se dogovorimo oko izgradnje određenih infrastrukturnih projekata. Ova kompanija među najvećima je u Kini, sa dugom tradicijom i iskustvom u izgradnji saobraćajne infrastrukture, mostova na moru, luka, aerodroma, željeznica, tunela. Višković je predsjednika ove kompanije pozvao da razgovore nastave u Banja Luci.